Ostalo je zabeleženo da se ograda oko botaničke bašte Jevremovac gradila 30 godina. Isto toliko vremena prošlo je od početka radova na zgradi Instituta za botaniku, koji su ubrzo obustavljeni. Potrajala je i obnova staklene bašte, pa se već formirao osjećaj da sve što se tiče ove jedinstvene oaze prirode u centru Beograda traje dugo i odvija se jako sporo. I tako punih 150 godina. Izgleda da se ipak nešto menja. Dve godine nakon što je građevinska inspekcija iz bezbedonosnih razloga zabranila upotrebu objekta poznatog kao zgrada 4, nastavnici i saradnici katedre za ekologiju i geografiju biljaka Biološkog fakulteta uselili su se u 350 kvadratnih metara potpuno rekonstruisanog prostora. Zaista pažnje vredan uspeh, tim pre što je bila reč o vek i po starom, potpuno devastiranom objektu, ali koji je bio pod ingerencijom Zavoda za zaštitu spomenika kulture kao zaštićeno dobro. Sačuvan je prvobitni izgled zgrade, a unutrašnjost dizajnirana po najvišim građevinskim i tehničkim standardima. Zajedno sa laboratorijskom i drugom opremom, u ovaj izazovni objekat uloženo je oko 50 miliona dinara. 2/3 sredstava obezbedilo je Ministarstvo prosvete Republike Srbije, a ostatak Biološki fakultet iz sopstvenih izvora. Ministarka prosvete, profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović i dekan Biološkog fakulteta, profesor dr. Ljubiša Stanisavljević, su 23. januara sa svojim najbližim saradnicima obišli rekonstruisani objekat, uverili se u kvalitet izvedenih radova i izrazili zadovoljstvo što će bar deo nastavnika, saradnika i studenata Biološkog fakulteta u buduće svoje aktivnosti realizovati u adekvatnim uslovima, u iščekivanju izgradnje Bio4 kampusa, kada će fakultet konačno dobiti svoju zgradu. Dekan, profesor dr. Ljubiša Stanisavljević, je zahvalio ministarki i njenim saradnicima na sveukupnoj pomoći koju je Ministarstvo prosvete pružilo Biološkom fakultetu. Upravnica Instituta za botaniku i botaničke bašte Jevremovac, profesor dr. Gordana Subakov-Simić, upoznala je goste sa 150 godina dugom istorijom bašte, koja se prostire na 5 hektara u centru Beograda, sa 2000 različitih biljnih vrsta. Ona je istakla da je reč o najvećoj i jednoj od najstarijih botaničkih bašti u regionu, koja je zaštićena kao prirodno i kulturno dobro. Bila je to prilika da se razgovara i o zgradi Instituta za botaniku u okviru botaničke bašte, čija gradnja je započela još 1994. godine, da bi nakon par godina i završetka betonske konstrukcije obustavljena. Ministarka Slavica Đukić-Dejanović je, zahvaljujući se na pozivu da poseti botaničku baštu i Biološki fakultet, istakla da je posebno fascinirana brojem od 130 istraživača na Biološkom fakultetu, da je to velika vrednost i prednost fakulteta i da je to jedan od razloga što se obratila Ministarstvu finansija sa urgencijom da se što pre oslobode već obezbeđena sredstva za nastavak radova na zgradi Instituta za botaniku, za koje postoje sve potrebne dozvole i uslovi. Ministarka je rekla da očekuje brz i pozitivan odgovor, a da su vrednosti kao što su botanička bašta, Biološki fakultet i univerzitet u celini na dobrom putu da budu još bolje afirmisani i podržani od strane države. Budite sigurni da će i u buduće Ministarstvo prosvete biti uz vas, zaključila je Đukić-Dejanović.